Sadi, Makanas, Bizon. Jedno to je moj. Bizono Stipe i Marka i Balkana sedi na Dubice su areni. Poselog para, ko svoje bikova neka budu. Kod Alkara, mesna industrija Šakić i kod svoga medelje. Mladog Afrike, Mujo Hrvačić sa vlasnih općina Jajce. Ide, ide, Bizon. To ide. Balkanas. Dobro je ovo brve. Ti sve koliko slika bolje dolazi sebe. Kad je gore onaj bijelo što tamo. Aj, Mar. Ču. Treća borba. Treći krug. Veliku podršku ima Bizon od BGL firme. Bizon od Stipe, Mitra i Marka Šuka. A također i Dubica, Edin. Mero Merović, trener Bikova, Lađa je tu iz Stanice. Bak je od Mateja Grabovca čekao, tako Mateo. Pozdrav za Kanadu, pozdrav za Kanadu. Dobro smo uredili još jednom nagradite ovu borbu, dobri napuz za publika, da vidimo će li dobiti pobjednika u ovoj borbi. Da vidimo će li dobiti pobjednika u ovoj borbi. Mi smo ovo Bizona i prošle godine ovdje snimali, jel'e? Da čujem navijače od Bizona, navijače od Bizona, od Stipe i Marka, da vas čujemo na podrške Bizon! Ima, ima, ima i Balkane, sigurno, dosta danas ima i Krajišnika, i Stazina. Vidio sam i Saliha Bajerića, Ibrahima Mevića, i Sanskog mosta Dado Kurtanjević, tu ima Amir Amić. I sam svoje mosta. Oba dobra. Goni, goni, je li ovo nešto ga sam džaklja uzao? A? Ali sudija,
Kiki kaže gotovo, Balkanac je tako, pišemo pobjedu Balkancu od Edina Dubice, više sreće drugi put, Bizonu.